Datum je 5. septembar 2002. godine. Dvorana Conseco Field House u Indianapolisu. Utakmica četvrtfinala svetskog prvenstva u košarci u kojoj se sastaju Sjedinjene Američke Države i Jugoslavija. Amerikanci na 6 minuta pre kraja imaju 10 poena prednosti i na sigurnom su putu da izbore plasman u polufinale. Međutim, jedan momak iz Novog Sada ima drugačije planove. Ovo je priča o tome kako je došlo do ovog sportskog trenutka. Reprezentacija Jugoslavije prvi put se susrela sa američkim profesionalcima u finalu olimpijskog turnira na igrama u Atlanti 1996. godine. Aktuelni prvak Evrope bio je nemoćan da se ozbiljnije suprotstavi timu sačinjenom od zvezda NBA lige i Jugoslavija je morala da se zadovolji srebrnom medaljom. Ipak, zadržan je kontinuitet osvajanja najsjajnijih odličija na velikim takmičenjima, koji je nastavljen naredne godine na Evropskom prvenstvu u Barseloni, kao i na Mundo Basketu u Atini 1998. Prvi nagoveštaj da se zlatnoj generaciji jugoslovenske košarke nazire kraj usledio je na Eurobasketu koji je održan u leto 1999. godine, kada je osvojena bronza na turniru u Parizu. Na olimpijskim igrama u Sidneju Jugoslavija je poražena u četvrtfinalu od Litvanije i time prvi put od ukidanja sankcija ostala bez medalje na nekom velikom takmičenju. Posle tog turnira došlo je do velikih promena kako u stručnom štabu, tako i u igračkom kadru reprezentacije. Novi kapiten postao je Dejan Bodiroga, a uz njega vođe nove generacije bili su Predrag Stojaković i Marko Jarić. Na mestu selektora Svetislav Pešić je nasledio Željka Obradovića. Iskusni stručnjak je sa Nemačkom postao prvak Evrope 1993. A isti uspeh ponovio i sa Jugoslavijom u Istanbulu 8 godina kasnije, kada je u finalu savladan domaćin. Na taj način, plavi su doputovali u Ameriku na svetsko prvenstvo kao aktuelni prvaci Evrope. Otkako im je FIBA dozvolila da šalju svoje najbolje igrače, Amerikanci su dominirali na najvećim svetskim takmičenjima. O tome svedoče zlatne medalje sa olimpijskih igara u Barseloni i Atlanti, kao i zlato sa svetskog prvenstva u Kanadi 1994. godine. Izuzetak je predstavljao Mundo Basket u Atini 1998. kada su zbog lokauta u NBA ligi Ameriku predstavljali anonimni košarkaši. Prvi nagoveštaj problema viđen je na igrama u Sidneju, gde su Amerikanci u polufinalu bili na ivici eliminacije od Litvanije, ali su ipak uspeli da trijumfuju u neizvesnoj završnici i dođu do zlatne medalje. Međutim, kako su godine prolazile, tako je interesovanje najvećih zvezda NBA lige da igraju za Ameriku opadalo, pa su poziv da brane boje svoje zemlje na svetskom prvenstvu u Indianapolisu odbili Kevin Garnett, Shaquille O'Neal, Kobe Bryant i Tim Duncan, dok su Jason Kidd i Ray Allen bili povređeni. Prve zvezde tima koji je sa klupe predvodio George Karl bili su Paul Pierce i dvojica lokalnih heroja, veteran Reggie Miller i Jermaine O'Neal. U timu su se nalazili jedan od najboljih defanzivaca NBA lige Ben Wallace, zatim budući osvajači šampionskog prstena Michael Finley i Sean Marion, odnosno all-star igrači poput Barona i Antonija Davisa. Svakako, bilo je to daleko od najboljeg što je Amerika imala da pokaže, ali sasvim dovoljno da uz prednost domaćeg parketa bude apsolutni favorit za konačan trijumf. Tim koji je odabrao selektor Pešić bio je sličan onome koji je godinu dana ranije u Turskoj postao prvak Evrope uz nekoliko promena. Vlado Šćepanović, jedan od najzaslužnijih za trijumf u Istanbulu, nije otputovao u Indianapolis zbog sukoba sa selektorom Pešićem. Sa druge strane, na spisku su se našli Dejan Koturović i Vlade Divac, kojeg je Pešić uspeo da nagovori da se vrati u reprezentaciju nakon trogodišnjeg odsustva i pokuša da svojim iskustvom donese još jednu medalju jugoslovenskoj košarci. Koliko ozbiljno je 34-godišnji centar shvatio predstojeće takmičenje, govori i njegova odluka da tokom prvenstva u Indianapolisu ostavi cigarete. Divac je uz Predraga Stojakovića bio vođa, kako na parketu, tako i van njega. Njih dvojica činili su tandem i u Sacramento Kingsima. Stojaković je u sezoni uoči Indianapolisa izrastao u jednog od najboljih šutera NBA lige. Prvi put je učestvovao na All-Staru te 2002. godine, kada je postao i prvi Evropljanin koji je pobedio u šutiranju trojki. Jugoslavija je učešće započela ubedljivim trijumfom nad Angolom. Međutim, u drugom kolu Španija je uzela skalp favorizovanom prvaku Evrope. Pobedom nad Kanadom ipak je izboren plasman u drugu fazu sa druge pozicije u grupi. A onda usledio je novi šamar i šokantan poraz od Portorika, nakon čega je postalo jasno da će put ka borbi za medalje biti daleko teži od očekivanog. Američki Dream Team, kako je i dalje nazivan u medijima, prvu fazu preskočio je sa 3 rutinske pobede nad Alžirom, Nemačkom i Kinom.
U drugoj fazi savladani su Rusija i Novi Zeland, ali je zatim usledila najveća senzacija u istoriji reprezentativne košarke. Selekcija Argentine, bez NBA igrača u tom trenutku, savladala je domaćina pre svega zahvaljujući sjajnim partijama Manua Ginobilija i Andresa Nocionija. Bio je to prvi poraz američkog tima sačinjenog od NBA igrača u istoriji nakon 58 vezanih pobeda. To je značilo i da Jugoslavija već u četvrtfinalu ide na domaćina turnira željnog iskupljenja pred svojim navijačima. Čak ni najveći optimisti nisu verovali da tim Svetislava Pešića može do šokantne pobede, ali 12 momaka u belim dresovima bilo je uvereno u svoje mogućnosti. Američka publika nije bila previše zainteresovana za nastupe svog nacionalnog tima, pa je meču sa Jugoslavijom prisustvovalo tek nešto više od 4000 ljudi, od kojih su veliku većinu činili navijači gostujuće selekcije. I prvi napad na ovom meču za Jugoslaviju. Jugoslavija je odlično otvorila meč i povela 9:0. Bujanić za 3, da! Najbolji strelac američkog tima, Paul Pierce, rano je ušao u problem sa ličnim greškama, dok je Divac blistao u prvom poluvremenu koje je okončao sa 16 poena. Divac, da! Ipak rezultatski egal držali su Andre i Reggie Miller, kao i Michael Finley. Andre Miller pogađa. Dejan Bodiroga predstavio je američkoj publici te večeri svoj karakterističan dribling, koji je bio njegov zaštitni znak. Bodiroga u prepoznatljivom ulazu. Nema koša, ali tu je Divac! Ostaje 40-36. Prvo poluvreme završeno je vođstvom Jugoslavije, ali su Amerikanci u trećoj četvrtini odigrali odlično i preokrenuli duel u svoju korist. Pogodak Denona Davisa, 10 razlike za SAD, treća četvrtina je njihova. Da se Jugoslavija neće tako lako predati, pokazao je Stojaković svojom trećom trojkom na utakmici na početku odlučujuće četvrtine. Peća! Kada je Finley pogodio trojku na 7 minuta do kraja, a nedugo zatim Jermaine O'Neal poslat na liniju za slobodna bacanja, delovalo je da će Amerika rutinski privesti meč kraju. Ovo je najveća prednost koja je bila za Ameriku do sada. Ali iznenada, kada je bilo najteže, pojavio se neočekivani heroj. Tako dolazimo do trenutka, sa početka ove priče. Urović pokušava za 3, tako je Milane! Joj! Još jedan Urović! Svaka ti bila ovakva, Milane! Divac je bio bačen u reklame, ovo je neverovatno! Andre Miller ide, odmah kroz sredinu naravno i pogađa. Pogađa Marko Jarić! Marko Jarić za Kurovića, Kurović za 3! Dojka Milana Kurovića! 77-73! Jugoslavija je u završnicu ušla sa 3 poena prednosti, ali su Amerikanci imali 12 sekundi za poslednji napad i šansu da izbore produžetak i time izbegnu veliku bruku na svom parketu. Andre Miller će pokušati za 3 poena. Nema trojke! Nema trojke! Jugoslavija je pobedila! 81-78! Jugoslavija ide u polufinale! Nisam imao nikakav respekt prema njima. To je mit da ne može da se igra protiv Amerikanaca. Gluposti. Legendarna generacija jugoslovenskih košarkaša bila je spremna za svoj poslednji ples u Indianapolisu, ali to je tema za neku drugu priču i neku drugu priliku. Ako vam se dopao ovaj video, kliknite like, share i subscribe. Hvala vam!